dva sata iza ponoći dogodila u tuzlanskom naselju Kreka. Trenutno je smješten na Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla i ljekari se bore za njegov život. Medijska upozorenja i Barčićeve izjave u vezi sa njegovim ponašanjem u saobraćaju u policiji su izgleda neozbiljno shvatili. Opšte poznate su izjave gospodina Jusufa Barčića, naravno ja ne bih komentarisao taj slijed. Osim što ne komentiraju, policajci izgleda i ne poduzimaju ništa konkretno protiv osoba koje su otvoreno priznavale da ne poštuju ovozemaljske zakone. Tempo saobraćaja nije puno izražen, treba da bude žuto svjetlo na usluzi vozaču, tako da nikad nećemo slijepo stati pred semaforu. Stoga i ne čudi podatak da je Vehabija Barčić bez vozačke dozvole 5 godina vozio Mazdu, koja je ilegalno vezena preko njegovog prijatelja iz Leskovca. Svakako da je Ministarstvo unutrašnjih poslova poznato taj dio informacija, ali također poznato je da je o svemu tome izvješteno nadležno tužiteljstvo. Spomenuto je vozilo oduzeto prije 20 dana, ali je Barčić odmah nabavio novu Mazdu, koja je 18. marta registrirana u policijskoj upravi Kalesija. U njoj je jutros i stradao. Do ove nezgode je najvjerovatnije prema onim saznanjima, odnosno materijalnim dokazima koji su pronađeni od strane uviđajne ekipe, došlo usled neprilagođene brzine usled na stanju puta, nakon čega došlo je izlijetanja vozila van kolovoza i udara ulični stup rasvjete. U to vrijeme, na sreću, nikog nije bilo na ulicama Tuzli, pa je samo Barčić zadobio teške tjelesne povrede, opasne po život. A zbog neozbiljnosti policije moglo je biti i mnogo gori.